ja moram da istaknem svoje lično zadovoljstvo i zadovoljstvo svih koji su bili zainteresovani i kojima je jasno šta sve ovo znači za grad i za okrug. Evo, najzad formirane su grupe, imamo tri grupe polaznika, prva grupa je od 1. do 4. razreda, druga grupa 5. i 6. i treća grupa 7. i 8. razreda. Najviše polaznika imamo za treću grupu, grupe su od 15 do 20 polaznika. Mene izuzetno raduje što su naši polaznici prepoznali šta to znači da čovek bude obrazovan i prepoznali su da je nemoguće živeti u ovom društvu bez osnovne škole. Osnovna škola je i obavezna u našoj republici. Tako da, mi smo kao škola 2020. godine dobili verifikaciju za organizaciju funkcionalnog osnovnog obrazovanja odraslih od strane Ministarstva prosvete i možemo da organizujemo rad za takve polaznike. To su lica koja su starija od 17 godina, a nisu završila ili su delimično završila osnovnu školu.